Muhamed Filipović upozorava, u toku je realizacija podjele Bosne i Hercegovine. Sve ono što ja kažem, niko ne benda. Ja sam o svim problemima naše države i našeg naroda napisao i govorio već davno. O svim pitanjima i problemima sam pisao, govorio, izrekao, nastojao da do haberi do bilo koga sve to, ali ništa. Niko nije slušao niti čitao. Govorili su, šta ovaj stari hoće, kaže Muhamed Filipović, najstariji akademik, profesor pa i političar, gostujući u emisiji koja je realizovana uživo iz stana u kojem živi. Sve ono što ja kažem, niko ne benda. Ja sam o svim problemima naše države i našeg naroda napisao i govorio već davno. I na kraju se sve to što sam rekao pokazalo tačnim. Čim sam vidio da će Amerika uništiti komunizam, znao sam da će Bosna i Hercegovina biti predmet agresije. Akademik Muhamed Filipović je rekao da je trenutna situacija u Bosni i Hercegovini veoma teška jer smo mi pristali na podjelu Bosne i Hercegovine koja je neprirodna i nemoguća. Na to su pristali političke vođe. U toku je realizacija podjele Bosne i Hercegovine. Imali su na umu da dobiju za sebe državu prema svojim idejama. Ne znam zašto, nikada nisu jasno ni obrazložili to. Krećemo se putevima za koje ne znamo kuda nas vode. Niko nikada nije rekao, čujte ljudi, muslimani, bošnjaci, mi idemo ovim putem i ovo su nam ciljevi. Istakao je da moramo naći strategiju i taktiku koja će nam omogućiti da vratimo Bosnu i Hercegovinu u njeno prirodno stanje. Mi smo zemlja koja je očajno dezintegrirana. Nemamo ni jedan put značajan koji bi povezivao sve naše krajeve. Svaki je odsječen. Dotakao se i teme o brzom putu Sarajevo-Beograd. Kaže da se na taj način ponovo zatvara Bosna i Hercegovina, onaj živi, aktivni ekonomski i snažni dio nje prema ostatku Bosne. 5C nema veze s nama. On je planiran da bi istočna Evropa mogla što prije doći u Evropu. Rješenje ovakve situacije jeste, prema njegovom mišljenju, da mi moramo promijeniti vlast. Mi nemamo ništa. Mi ne možemo ništa na silu. Moramo imati sofisticiranu strategiju koja će nam omogućiti da djelujemo na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Niko iz federacije ne ode i ne obiđe gradove i sela u Republici Srpskoj i obratno. Moramo osigurati evoluciju, unutrašnju i spoljašnju. Ako mi pokažemo da možemo unutra da se povezujemo, onda će i vanjski svijet, kao i za Evropu, biti jasno da se sa njima možemo povezati. Ako se dogovore Srbi i Albanci o promjeni granica, akademik Muhamed Filipović kaže da to za našu državu baš ništa ne znači. Ali Milorad Dodik kaže da znači da će doći do odcijepljenja. Bilo je pitanje novinara. Akademik Filipović je odgovorio, neće se ništa odcijepiti. On ne može da se odcijepi, kazao je akademik Filipović. To je jedna njegova babaroga kojom straši ove ljude koji su već uplašeni. Mi ne smijemo nasjesti na ideološku floskulu i jednu neosnovanu politiku koju vodi Milorad Dodik. Samo je pitanje do koje granice će moći ići i na koji način da mu se mi suprotstavimo. On bi trebao da se ponaša da je država cjelovita i da ne misli da je Republika Srpska nedodirljiva. Gluposti su da se zahtjeva mijenjanje njenog imena. Treba da se zna da Republika Srpska nije nedodirljiva, nije tabu država. Ovo je zajednička država. I imamo još jedan faktor koji je sličan Miloradu Dodiku. To je šef hrvatske politike, Dragan Čović. Filipović je poručio Bakiru Izetbegoviću da se oslobodi ideje da će neko za njega nešto učiniti. On misli da će Erdogan nešto za njega učiniti. Neće. Erdogan tamo šuruje sa Srbijom. Oni neće za nas raditi. Izetbegović mora znati da politiku mora voditi sa svojim narodom, a ne sa ljudima kojima su zinuli da im kapne koja u usta. Akademika Muhameda Filipovića je obradovala odluka da Socijaldemokratska partija neće ući u vlast sa strankom Demokratske akcije. Uvijek će naći oni jaki partnera sebi. Stranka Demokratske akcije će uvijek naći partnera. Za državu je važno da ima dobru vladu. A to nije vlada Izetbegović, Nikšić. Nermin Nikšić je bio predsjednik vlade, ali nije bilo Selameta. A Radončić Izetbegović. Uslijedilo je pitanje novinara. To je, volim te, ali te ne mogu vidjeti. Nazor Brak. Oni će napraviti tu vladu, oni će se truditi da nešto naprave, ali će biti problem u tome koliko su iskreni i jedni i drugi. Ja mislim da je Fahrudin Radončić zainteresovan jer on nužno treba da dobije neku mogućnost da pokaže šta može, šta želi, kako može djelovati. A Izetbegović, međutim, hoće nekoga ko će mu omogućiti da mu pomogne da vlada. Akademik Muhamed Filipović je prokomentarisao i problem Kosovo-Srbija. Kosovo je bilo jedan šamar Srbima od Amerike zbog toga što Srbija nije uvažavala njihove instrukcije i stavove. Ja ne mislim da sebi iko može dopustiti da pokrene rat. Mislim da će enigmu riješiti sam Aleksandar Vučić, time što je njegov režim apsolutno korumpiran.
Ja imam, preko jednog čovjeka, uvid u to kako oni funkcioniraju. I Vučić neće dugo. Ruše ga oni koji su moćni i koji to mogu. Ruše ga Amerikanci. Na pitanje novinara šta bi to značilo za Bosnu i Hercegovinu, šta bi značio odlazak Vučića, ko bi mogao doći na njegovo mjesto, akademik Filipović je odgovorio: ja ne znam ko bi to mogao biti, ali morat će biti drugačiji. A to bi nama dalo šansu da konačno normalno razgovaramo. Ja ne mogu da shvatim Aleksandra Vučića da on jako voli i poštuje Bošnjake, ali Bosnu i Hercegovinu ne spominje. On ima stajalište da se Bosna i Hercegovina mora razbiti i njene dijelove pripojiti Srbiji. Za kraj intervjua, akademik Filipović je rekao da možemo svašta očekivati, pogotovo ako se ne opametimo. Prvi se treba opametiti onaj koji prvi dobije po glavi.